Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, jedne prilike sjede kod njega ashabi, hadis koji izvedio Buharija. Pa su objavljeni ajeti u suri El Džumu'a, وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ. Kaže Allah tebareke ve ta'ala, mi smo poslali poslanika narodu, jedan od njih. Pa kaže tamo nastava kajta, kaže, i oni ljudi koji vam se još nisu priključili. Što znači, bit će neko kroz istoriju ko će doći, umetu će se priključiti. Pa kaže sahabi, radoznali, Allahu poslaniće, ko su ti koji još nisu došli na scenu? A tu je bio Selman el Farisi. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, "Lau kana ad-dinu fi thurayya lanalahu ar-rijalu min ha'ula." Kaže, kada bi vjera bila na nebesima, a u drugom rivajetu kada bi iman bio na Thurayyi. Thurayya je ime zvijezde na nebesima. Kaže, gore bi oni otišli, gore bi našli vjeru i gore bi našli iman. Zato su uspjele prve generacije što su išli do neba. Zato što su njihove ambicije tolike bile. Od tog naroda, od kojeg je Selman el Farisi Imam Buharija. Imam Buharija je potrošio milion srebrenjaka koje mu je babo ostavio kao ostavština, sve na Allahovom putu da bi sabrao hadisa Allahovog poslanika. I on nam je napisao najvjerodostojniju knjigu koju ummet ima, a to je Sahihul Buhari. Taj Imam Buharija je mogao u jednoj noći, iako je bio bogataš, ustati 15 ili 20 puta, kao što prenosi njegov sluga, i kaže, Imam Buharija je ustajao 20 puta, ustane, upali kandilo, zapiše korist hadisa, sam što legne, ugasi se, napadne mu druga korist. Opet ustani, upali, napiši, zaklopi i tako, 20 puta. U nas probudite dijete dva puta na veći. Sutra čitava Bosna zna kad te vidi na ulici da te dijete probudlo. Ljud ko fafarona. Imamu Buhari nije bilo teško. Zašto? Zato što je imao ambicije do nebesa. A pogledajte naših ambicija. Malo prije smo spominjali naš narod. I njihove ambicije.